U većini je džamija Islamske zajednice Srbije na području centralne Srbije, Sandžaka i Preševske doline. Danas je tokom džuma namaza proučena dova za stradale tokom pokušaja vojnog puča 15. jula prošle godine u Republici Turskoj. Reisul ulema Islamske zajednice Srbije Sead Nasufović je, obraćajući se na turskom jeziku, na hutbi u Beogradskoj Bajrakli džamiji, podsjetio da je tačno pre jedne godine, 15. jula 2016. turski narod osujetio pokušaj terorističke organizacije FETÖ da izvede vojni udar. Sutra će na sportsko-rekreativnom centru u Novom Pazaru biti otvoreno dečije igralište koje je obnovila Turska agencija za međunarodnu saradnju i koordinaciju TIKA. U dvorani kulturnog centra u Novom Pazaru, kako je najavio turski ambasador Tanju Bilgić, biće priređena i panel diskusija od 19.30 i izložba slika 15. jul, herojska priča jednog naroda u galeriji multimedijalnog centra od 20.15.